U ovoj ćete aktivnosti izgraditi hranilicu za ptice kako biste ih privukli te ih mogli proučavati. Izrada hranilice za ptice potaknut će ptice da postanu stalni posjetitelji vašeg vrta, osobito zimi kada je hrane malo. Pri prikupljanju materijala pobrinite se da svi materijali koje koristite za ukrašavanje hranilica budu sigurni za ptice. Ako je moguće, držite se što više prirodnih materijala. Mi smo odlučili izraditi jednostavnu hranilicu za ptice od drvenih štapića za pregled grla, koji su nam ostali od jedne prethodne aktivnosti. Izgradnja mjesta koje pticama pruža neke od stvari koje su im potrebne za preživljavanje, poput hranilice za ptice, izvrstan je način da saznate više o pticama u vašem području.